Slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima dobra volja. U ovaj predpraznični dan koji nam najavljuje radosni praznik rođenja Hristova, radost mi pričinjava što mi je povereno da vam se preosvećeni vladiko Irineje, kao i vama preosvećeni vladiko Damaskine, mogu obratiti u ime novosadskog sveštenstva, sveukupnog sveštenog klira eparhije Bačke i vernog naroda Božijeg i čestitati vam rođenje Bogomladenca Hrista. Radosnom pesmom anđela Božjih, pastirima sa Vitlejemskih polja, mudracima sa istoka i svakome čoveku sa sve četiri strane sveta, objavljeno je da na ovaj sve dođe onaj čiji dolazak bi najavljen od starozavetnih proroka. U skromnoj pećini se ispunilo obećanje o rođenju spasitelja sveta. Po promislu Božjem i domostroju spasenja čoveka, a kada se navrši punoća vremena, rođen je večni Sin Božji, Logos Božji, drugo lice Svete Trojice. Bog je postao istiniti čovek, ovaplotivši se, primajući čovečije telo, nesliveno, sjedinjujući u ličnosti Bogočoveka, Gospoda Isusa Hrista, prirodu božansku i prirodu čovečansku. Rođenje Hristovo nam otkriva tajnu beskrajne ljubavi Božije. Samo je Bog, koji je ljubav, mogao sebe poniziti i roditi se kao istiniti čovek, kao Bogo čovek, ne prestajući biti istiniti Bog. Bestelesni Bog uzima telo, ostajući ono što je bio, postaje i ono što nije bio. Sin Božji postaje i Sin čovečiji, da bi čovek mogao da postane Sin Božji. Od toga dana Bog je Emanuel, Bog je sa nama i mi smo Božji. Sin Božji je sišao na zemlju, a čovek se uspeo na nebo. Sve se sjedinilo, anđeli sa ljudima pevaju, a ljudi učestvuju u anđeoskoj pesmi i slavoslovlju Bogu. Ispovedamo i verujemo da se ovaploćenje i rođenje Hristovo zbilo radi nas ljudi i radi našega spasenja, kroz naše sjedinjenje sa Bogomladecom Hristom, prihvatajući spasenje koje se ostvaruje kroz njega. Spasenje je ravno oboženju. Sveti Irinej Lionski kaže, reč je postala čovek da bi čovek mogao postati Bog. Kroz ovo vidimo da jedino Bog može obožiti. Oboženje označava zajednicu s Bogom, jer čovek jeste i stvoren po liku Božijem. Rođenjem Boga unutar istorije mi dobijamo mogućnost za obnovljenje sveta i oboženje čoveka. Oboženje je čovekov krajnji cilj. Važnijeg cilja ne može biti. Oboženje nam je omogućeno Hristovim ovaploćenjem, jer čovekovo oboženje ostaje posljedica Božijeg očovečenja u ovaploćenju Logosa. Hristos nam je svojim dolaskom pokazao ono što će se dogoditi na kraju. Živimo u vremenu u kome je sve na prodaju, u kome se trguje svim i svačim, pa istinskom slobodom i ljudskim dostojanstvom, a sve zarad uskih i prolaznih materijalnih dobara, koja su, nažalost, postala cilj mnogima, često ne birajući sredstva za ostvarenje istih. Mnogi naši slobodoumni sunarodnici su poklekli pred ovakvim duhom vremena, te se odriču sami sebe, svoje vere, istorije, kulture i tradicije, upirući pogled ka novim, uvezenim, nametnutim, nama stranim vrednostima, koja su sve samo ne vrednosti kojima treba da stremimo. Sve ovo treba da postakne na duhovnu budnost nas, duhovnih pastira, naše pastve radi, a i nas samih radi. Zato što je vreme takvo kakvo jeste, zbog toga što je ono takvo od kako je greha, Božić nam dolazi kao melem na ranu, kao najdublja uteha koja od Boga dolazi i kojom nas On oslobađa od tuge i vraća nam poverenje u njegovu pravdu
i njegovu istinu. Božić nam vraća poverenje i u ljudsku ljubav i budi nadu da večne vrednosti Evanđelja Hristovog još nisu i ne mogu iščeznuti u srcima ljudskim, već da se iznova obnavljaju na čudesan i neobjašnjiv način blagodaću Duha Svetog. Sa dubokom verom i nepokolebljivom nadom uzdamo se u Bogomladenca Hrista po rečima psalma: bolje je uzdati se u Gospoda nego li se oslanjati na čoveka. Vas, preosvećeni vladiko i oče Irineje, i vikara vašeg preosveštenstva, najbogoljubaznijeg episkopa mohačkog gospodina Damaskina, mi, vaša duhovna čeda i svekolika punoća eparhije Bačke, iz sveg srca i sa radošću gromko pozdravljamo rečima neprolazne radosti objavljene svemu svetu: mir Božiji, Hristos se rodi. Vajstinu se rodi Gospod naš. Evo bih da se od srca zahvalim svima vama za ovako divnu i bogoslovski zrelu i potpuno osmišljenu božićnu čestitku. To nije prvi put, već dosta dugi period to pratim sa radošću i vaše duhovno, ali i bogoslovsko uzrastanje, sazrevanje. I svaki put kada slušam na ovaj dan ili drugi predbožićni dan čestitku, uvek zapazim najpre taj moment, tu dimenziju vaše obraćanje. I to je veoma važno, jer pastirstvo, vi ste pastiri crkve Hristove, stada Hristovoga, se zasniva na istinskoj teologiji crkve. Ono je nezamislivo kao neka čisto praktična delatnost i ne može se naučiti ni kod kakvih pedagoških ili drugih eksperata, nego se prvenstveno uči od samoga Gospoda, Duha Svetoga, kroz služenje Svete liturgije i kroz ukupni svetotajinski život naš u crkvi njegovoj. I zato je važno nikada to ne gubiti iz vida. Kao i obrnuto, i bogoslovlje danas, pored ove opšte krize koju ste naglasili, krize jednog sveta, u suštini ponovo idolopokloničkog, lepo ste rekli da mnogi zaboravljaju istinske večne vrednosti Evanđelja i povode se za tim lažnim vrednostima koje se predstavljaju kao novi lažni bogovi i novi smisao života, u stvari su besmisao i duhovno ništavilo. U takvom vremenu takva kriza zahvata i bogoslovlje. To vidimo od naše braće na zapadu. Kažemo zapadu, uvek podrazumevamo duhovnu stvarnost na planeti. U tom smislu, dakle, zapada ima mnogo i na istoku, ali hvala Bogu ima i istoka na zapadu. Pravoslavna crkva dela spasonosno svugde, širom zemljinoga šara. Dakle, to vidimo da se zbiva na zapadu. U velikoj meri je zapljusnulo rimokatoličku crkvu, uzdrbalo ju je žestoko. Ne govorim to zlurado, nego sa žalošću. Voleo bih da nije tako. Uzdrbalo je toliko da je ponovo pred opasnošću rascepa, kakav im se desio u vreme Martina Lutera u 16. veku. Ali ne treba da se uljuljkujemo, zapljuskuju ti isti mutni valovi i nas, pravoslavni. Ne treba da mislimo da smo imuni na te utjecaje.
već i kod nas ima ljudi koji misle da mogu da pišu i objavljuju kvazi teološke rasprave, bajagi naučne i akademske, a da u stvari sa crkvom i njenim životom nemaju nikakve veze ili vrlo klimavu, labavu, gotovo da pukne vezu. To nije nikakva teologija crkve i makoliko nam nekad izgledalo da je pokojni veliki pravoslavni liturgičar i pastir Aleksandar Šneman bio preoštar kada je onako ironično i neumoljivo davao sud o takozvanoj akademskoj teologiji, gde naravno ima svetlih i dobrih izuzetaka, jedan od njih je i on, jer nije bio pogođen tim virusom akademikum, nego je zaista kao pastir crkve i istinski bio molitvenik i dubok teolog. A takvi, hvala Bogu, imaju naše dane i uvek će biti. Ali to napominjem baš pod utiskom, nisam mislio da ću to sada reći. Hteo sam u početku samo da zahvalim uz napomenu koju sam rekao i prošlih godina, da tekstu ove vaše čestitke ja nemam šta da dodam, niti šta mogu da joj oduzmem. Tu je rečeno biranim rečima sve što treba reći u navečer je praznika roždestva Spasitelja našeg. Ali eto, ova misao me je povukla, pa sam hteo da ukažem na neraskidivu organsku vezu između naše vere, naše teologije, koja nije drugo do šire objašnjena naša vera, i onoga što doživljamo u svetoj liturgiji i uopšte u liturgijskom životu. U kratkoj molitvi blagodarenja, koju narod ne čuje, ali čuju đakoni pre upotrebljavanja darova na kraju liturgije, ostataka svetih darova, mi kažemo da se ispunilo i izvršilo sve domostvo i spasenja u svojoj celovitosti i ukupnosti. Dakle, svaka sveta liturgija je na određen način blagodatna rekapitulacija ili aktualizacija ukupnog domostroja spasenja. Od prvog obećanja spasenja odmah na početku istorije do najave i proroka, i potom u noći rođenja pastira i anđela i mudraca sa istoka i tako dalje, do samog ispunjenja u noći u ličnosti Boga čoveka, Gospoda Hrista. Ja vam želim svima, pa isto tako naravno i vašim porodicama i vašim nešto širim porodicama, to su parohije koje su vam poverene na duhovno pastirsko staranje, a i svima nama, našoj pomesnoj crkvi, koja je takođe podvrgnuta ogromnim iskušenjima spolja i iznutra, kako apostol kaže, spolja strah, iznutra spolja napade, mahje, borbe, a iznutra strahovanja. To je i naša realnost, kad je bilo u vreme apostola Pavla, bar toliko je i u naše vreme. A i to je i ukupna istorijska realnost uvek. Nošenje krsta, ali u isto vreme izvesnost vaskrsenja. Zato vam hvala na divnim molitvenim željama i u ime brata Damaskina i moje ime, a naravno uskraćamo sa istom ljubavlju iz dubine duše takvim istim dobrim željama u navečerje velikog praznika. Odpozdravljam radosnim pozdravom, odpozdravom
vaistinu se rodi Gospod naš. Hvala vam još jedan put.